أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره كاجي وزفيشني وبريود على ناش يزك kada se zemlja svojim najžešćim potresom potrese i kada zemlja izbaci terete svoje i čovjek uzvikne šta joj je. Toga dana će ona vijesti svoje kazivati jer će joj gospodar njezin narediti i toga dana ljudi će se odvojeno pojaviti da im se pokažu djela njihova. I ko uradi koliko trun dobra vidjet će ga i onaj ko uradi koliko trun zla vidjet će ga. Spomenut ćemo slučaj imama Ebu Hanife koji je jedan put došao na jaciju namaz u mesdžidu u Kufi i imam je učio suru Iza Zulzileti. Nakon toga prenosilac ove predaje kaže: kad smo predali selam, gledao sam u Ebu Hanifu, a on je oborene glave razmišljao ovim ajetima i uzdisao je. Poslije čega su se ljudi razišli, otišli su iz mesdžida, a on je ostao. A ovaj čovjek koji prenosi u predaje bio muezin i bio je zadužen za mesdžid, pa sam ga ostavio. Želio sam da ga ostavim na miru, jer kada ako se želi posvetiti ibadetu, čovjeku je neprijatno i nezgodno i šejtan ga napada ako neko ima pored njega, da se posvjeti u potpunosti u samoći svome gospodaru. Napustio sam mesdžid i otišao. Vratio sam se da proučim ezan. Zatekao sam Ebu Hanifu na istom mjestu, u istom položaju, gdje plaće i upućuje dovu Allahu Đelešanu i govori: o ti koji ćeš sviđati račun i nagraditi za trun dobra dobrim i kazniti i najmanji trun zla, oprosti i smiluj se svom slabašnom robu Ebu Hanifi. Dakle, tako su istinski učenjaci i istinski mu'mini razumijevali Allahov govor, Allahovu istinu, i zbog toga je Allah uzdigao spomen na takve ljude. Ovo je, braćo, mekanska sura kojom Allah Đelešanuhu plaši svoje robove, plaši ih strahota sudnjega dana, da bi ostavili griješenje, da bi ostavili ono što je Allah Đelešanuhu zabranio i da bi se vratili Allahu, da bi se pokajali istinski i bili pokorni gospodaru svjetova. To kaže Allah Đelešanuhu kada se zemlja najžešćim potresom potrese. U tefsirima stoji: kakav će to potres biti? Takav da će se zemlja tresti sa svih strana i treše se sve dotle dok na njoj ne ostane ništa, dok se ne sruše sva brda u prah i sve nastambe i sve građevine koje su ljudi izgradili i nastanjivali kroz svoj život od kako je Allah zemlju stvorio i čovjeka na njoj, i dok se sve ne vrati u zemlju, ono što iz zemlje izišlo. Ono što nas zanima zbog aktuelnosti trenutka u kojem živimo jeste pitanje kada će se to desiti. I zato bih želio da pratimo ovu suru kroz naše stanje, kroz stanje Allahovog stvorenja koje se zove čovjek i njegovog djela i onoga što danas to stvorenje radi na zemlji. To će se desiti onda, braćo, kada se zaboravi istina, kada se napusti istina, kada se pojavi laž, kada ljudi ostave naređivanje dobra, a zabranjivanje zla, kada ljudi ogreznu u svim vrstama grijeha i poroka. Dakle, pratimo život u kojem mi živimo, ne samo oko nas u našoj sredini, nego danas je zbog tehnike koju su ljudi oteli Allahovom dobrotom i voljom, zemlja postala jedno veliko selo, tako da su nam vijesti dostupne i sa istoka i sa zapada, sa svih dijelova svijeta. Kada ljudi ogreznu u grijehu i kada se umnoži nasilje i kada ljudi ostave džihad kao sredstvo pozivanja i otklanjanja prepreka sa puta dave, osim malog broja ljudi, osim iskrenih pojedinaca koji će se boriti do posljednje kapi krvi i do posljednjeg daha svoga života za uzdizanje Allahove vjere, kada ljudi ostave dobro, kada se pojavi nered na zemlji, ne samo u pogledu nemorala, braćo, nego i u pogledu širenja raznoraznih ideja, raznoraznih ideologija i učenja koje će zbunjivati ljude, pa ljudi neće znati, kako kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem u hadisu: ni najpametniji se neće moći snaći, ni najučeniji se u takvom vaktu neće moći snaći kada dobro postane zlo, a zlo postane dobro. Zatim, kada se proširi, nastupit će taj dan kada se zemlja zatrese, i to drugo puhanje u sur, kada se pojavi i proširi homoseksualizam. Homoseksualci, čin koji je najneprirodniji za čovjeka, i Allah Đelešanu u Lutov narod, iako su drugi narodi činili širk i činili kufr, naziva najružnijim imenima. Brojte ružna imena i svojstva kojima Allah naziva Lutov narod, pa ćete vidjeti da nijedan narod tako ružno je opisao zbog tog grija. Zatim, kada se namnoži zinaluk, također slučaj vrlo interesantan gdje mi možemo pratiti šta znači islam i veličina islama kojeg danas nema, koji ne vlada zemljom. Kako je rekao Hasan en-Nedevi u svojoj knjizi, neka ga Allah nagradi: šta je svijet izgubio nestankom islama kao vodeći ideje? Ne šta su muslimani izgubili, nego šta je svijet, čovječanstvo, šta je izgubilo onoga trenutka kada islam nije vodio narod i kada muslimani nisu bili na čelu koloni. Jedan Talijan se, kaže, oženio
i oženio je djevojku od 30 godina i napustio je istu noć zbog čega. Objavio je pred svima da nije bila nevina, da nije bila čedna. Pa su ga svi napali i kažu, zar ti očekuješ, zar je prirodno i normalno da djevojka od 30 godina bude takva? Dakle, to je utopija, to je idealizam, ne možeš to nikako očekivati. Zatim, ne samo nemoral i najgora sorta ljudi, nego nastupit će taj dan onda kada se pojave ljudi koji će naređivati dobro, a sami ga neće raditi. I kada će zabranjivati zlo, a sami će ga činiti. Dakle, kada se zapostavi istina, a bude se slijedila strast, kada se Kur'an bude učio, a ne bude se radilo po njemu. Zatim, kada se fasici okite pod navodnim znacima svojim grijesima, a drugi im budu zavidili na tome. I mi vidimo da mi živimo u tom vaktu. Wallahi, toliko je čovjek opterećen time, čak oni koji sebe nazivaju muslimanima. Toliko su nevjernici na čelu sa Iblisom obmanuli muslimane. Možemo slobodno kazati da je mnogo muslimanki kad vide da se pojavi nekakva žena koja je mis svijeta ili mis univerzum. Razne cake izvode i zavode, ali ja mislim da je šejtan upotrijebio do sada sve varijante, sve vrste zavođenja i samo ih ponavlja. Da neće poželjeti da bude kao ona. Ili glumac, ili političar, ili bilo ko drugi, razvratnike, ali je popularna i poznata ličnost i onda ovi iz naših redova žele da budu takvi. I kada se to desi, braćo, onda će ti ljudi koji takvim životom budu živjeli izazvati sržbu Allaha Đalešanuhu, pa će on reći Israfilu, puhni u sur glasno. I zatreće se zemlja sa svih njenih strana. A ko je Israfil? Prije nego što opišemo njega na osnovu sahih predaja, spomenut ćemo jednog meleka nosioca arša kojega je opisao Resul sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojega bilježi Abu Davud sa Hasan senedom od Džabira radijallahu ta'ala, da kaže, dozvoljeno mi je da govorim o meleku od nosioca arša, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, između mehkog dijela njegovog uha do kraja ramena konjanik putuje 7000 godina. Pa ako je tako sa jednim od nosioca arša, šta je sa Israfilom? Kaže Imam Ibn Džauzi u svojoj knjizi Tafsira, Israfil je ogroman melek. Njegova krila dosježu do istoka i do zapada. Njegove noge su 500 godina ispod sedmog sloja zemlji, a sedmi kat nebesa njemu je do koljena. Njegova glava je i vrat povijeni ispod arša. Desnica mu je ispružena i u njoj drži sur. I pažljivo sluša kada će dobiti naredbu da puhne u sur. Dakle, to je melek Israfil, kome će Allah dželešanu narediti da puhne u sur. Kao što bilježi Ahmed hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su ljudi često puta kada bi vidjeli zabrinutog poslanika, reci mu, što si zabrinut? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako da uživam ili kako da ne budem zabrinut kada je melek Israfil uzeo sur u svoju desnicu i podigao čelo i sluša i čeka kada će dobiti naredbu da puhne u sur. Kada Israfil puhne drugi put u sur, kako će stanje biti ljudi na zemlji? Ljudi će biti u gafletu i u nemaru, kao što su danas. Jedni će biti u svojim kućama, mnogi će biti u kafanama. Orgijat će, slušat će muziku, drogirat će se, veselit će se. Mnogi će biti na koncertima raznih čolića i ostalih zabluđivača. Mnogi će biti na fudbalskim utakmicama i divljati ko divlje zvijeri. I ponašati se onako kako ne dolikuje razumnom biću kako je čovjek. Mnogi će biti za sofrom jesti, ali neće uspjeti svoj zalogaj donijeti do usta, a nastupit će taj dan. Mnogi će razgovarati sa svojim prijateljima, ali neće upotpuniti riječ koju je započeo i izustio, a nastupit će taj dan. Sva stvorenja će umrijeti, čak i meleki na sedmom nebu. Ostaće samo koji meleki? Ostaće Džibril, Mikail, Israfil i melek smrti. Pa će Allah dželešanuhu narediti meleku smrti da usmrti ova tri meleka. I kada ih usmrti, kada im uzme duše, upitaće Allah dželešanuhu meleka smrti, ko je još ostao? Pogledajte kakvu snagu je Allah podario melekima. Kako su to ogromna stvorenja. Pa kada Allah upita meleka smrti ko je još ostao, reći će, ja rab, ti znaš da je ostao još tvoj slabašni rob, melek smrti. Pa će mu Allah reći, sad ćeš ti kušati ono što su drugi ljudi kušali od tebe. Okusit ćeš smrt. Otiđi između dženneta i džehennema i umri. I pustit će takav krik, kako stoji u predaji, da Allah prije toga nije usmrtio sva stvorenja. Svi bi umrli od strašnog krika. Ostaće nebesa i zemlja prazna od meleka, džina i ljudi. Pa će Allah dželešanuhu pogledati na dunjaluk i reći će, o dunjaluče, gdje su tvoji stanovnici? Gdje su brda? Gdje su rijeke? Gdje su blagodati? Gdje su vladari i njihovi sinovi? Gdje su silnici i sinovi silnika? Gdje su oni koji su jeli moju nafaku i uživali u mojim blagodatima, a obožavali druge umjesto mene? I reći će, limenil mulku lijev, kome je danas vlast? Pa kad ne dobije odgovor ni od koga, jer nema nikoga osim Allaha dželešanuhu, sam sebi će odgovoriti i reći, lillahi l-vahidil qahar, Allahu jedinom i snažnom. To je komentar samo jednog ajeta iz sure Zilzal. I kaže Allah, wa ahrađati l-ardu afqalaha,
i kada zemlja izbaci terete svoje. A koji su to tereti zemlje? Nisu to samo tijela ljudi, ne, nego tijela i djela. Bilježi Muslim od Ebu Hurejre da je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: iz zemlje će izaći sve što je u njoj i doći će ubica i reći: ubio sam toga i toga zbog toga i toga. Doći će onaj koji je kidao rodbinske veze i reći će: prekinuo sam rodbinske veze zbog toga i toga. Kradljivac i tako dalje i svi ostali griješnici, i svi će nositi na svojim plećima svoje grijehe, kako kaže uzvišeni u suri An'am: وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَى ذُهُورِهِمْ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ. I svi će nositi na svojim leđima svoje grijehe, a loše li je to što će. Sjećate se zemljotresa u Turskoj? Koliko je traju? U dva navrata po nekoliko sekundi. A vidjeli ste kako ljudi govore i šta kažu? Kako opisuju taj događaj? Osjećali su kao da će to vječno trajati. 5 sekundi, 15 sekundi. Lahko izbrojati, brzo se izbroji. Ali ljudi su osjećali da to traje vječnost i da neće nikada stati. Čak su i zulumčari, najveći zulumčari koji se bore protiv la ilaha illallah i zabranjuju islam u toj zemlji, traže da se upućuju dove Allahu dželešanu da to stane. I sjetimo se riječi uzvišenog samo u prevodu, a kamoli na arapskom, koji su Arapi dobro poznavali, kada su sišli ajeti gdje Allah kaže: kada sunce sjaj izgubi i kada zvijezde popadaju i kada se planine pokrenu i kada steone kamile bez pastira ostanu i tako dalje. Allah nastavlja i kaže: i kada se nebo ukloni i kada se džehennem raspali i kada se džennet približi, šta? Tada će alimet nafsum ma ahdaret, svak saznati šta je pripremio. Ako je dobro, biće mu dobro, ako je zlo, biće mu zlo. Kaže uzvišeni dalje: wa qala al-insanu ma laha, i kada čovjek rekne: šta joj je, šta je ovoj zemlji, šta se desilo s njom, zemlja više nije zemlja, nebesa više nisu nebesa. Kao što kaže uzvišeni: toga dana ćemo zemlju zamijeniti drugom zemljom i nebesa drugim nebesima, i oni će se pojaviti pred Allahom jedinim i moćnim. Yawma idin tuhadithu akhbaraha, toga dana ona će svoje vijesti kazivati. Šta će kazivati zemlja, braćo? Kazivat će je za svakog insana, muško i žensko, i svjedočiti protiv njega i reći će: zar nisi toga dana uradio na tom mjestu taj taj grijeh? To je veliki dan. Zatim će se vagati djela i kaže uzvišeni: ko uradi trun dobra vidjet će ga, ko uradi trun zla vidjet će ga. O ovome je pitala Aisha Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pitala je: ja Rasulallah, hoće li se čovjek toga dana sjetiti svoga prijatelja? Kaže Aisha: neće se sjetiti vallahi na tri mjesta, u tri trenutka. Koji su to? Prvo, kada se budu vagala djela, tada ćeš zaboraviti na oca i na majku i na sve prijatelje koji si imao. Gledat ćeš samo šta će prevagnuti, dobro ili zlo. To je prvi trenutak. A taj trenutak nije kratak. Drugi trenutak je kada se budu dijelile knjige. Tada ćeš zaboraviti sve druge. Gledat ćeš u koju ruku ćeš dobiti svoju knjigu. I treći trenutak jeste kada se pojavi vrat od vatre. Vrat od vatre koji će izići srdit i govoriti: dužnici su mi trojica. Svako onaj ko je širk Allahu činio. Zatim, onaj ko nije vjerovao u obračun. Onaj ko nije vjerovao u obračun i nije vjerovao u ovaj dan. I onaj ko je bio zulumčar, svaki nasilnik. Zato neka znaju zulumčari, neka znaju nasilnici, neka znaju pokvarenjaci i oni koji prkose iako su slabi Allahu dželešanuhu na zemlji i koji druge zavode, da je mjesto za njih određeno, a teško i bolno je to mjesto. Zato o ljudi, ovo je velik dan i ovo je težak dan. I niko od nas neće biti, a da neće razgovarati toga dana sa Allahom bez prevodioca. I kuda se god okrene, neće vidjeti ništa osim svojih djela. Ako se okrene desno ili lijevo ili nazad, vidjet će samo ono što je uradio. A ako se okrene naprijed, vidjet će vatru. Zato kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem: čuvajte se vatre makar sa pola hurme. Ahmed i Tirmizi bilježe od Ali ibn Hatima da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: svako će od vas sresti svoga gospodara, pa će mu Allah reći: robe, zar te nisam učinio onim koji čuje i vidi? I zar ti nisam dao djecu i imetak? Pa šta si pripremio? Pa će pogledat na sve strane i kad pogleda naprijed, vidjet će samo vatru. A Ibn Dževzi spominje predaju u kojoj se kaže da će Allah dželešanuhu toga dana reći: robe moj, ko je taj koji te učinio neovisnim od mene i postakao te i uputio na nekog drugog mimo mene? Ja se tebi približavam, a ti od mene bježiš. Robe, dao sam ti dunjaluk, a on te je zaveo i obmanuo i udalio te od mene. I dao si mu prednost nada mnom i omalovažio si moju milost. Zar tako radi i čine oni kojima se čini dobro? Ko je taj koji te pokriva, čuva i štiti? Robe, radio si to i to, tada i tada. Zar nisi znao da te ja gledam? Zar si me učinio najmanje važnim od onih koji te gledaju? Subhanallah. I čak najviši pokvarenjaci, oni koji čine grijeh, koji čine zinaluk, koji prkose Allahu dželešanuhu, ako ništa drugo, barem se ponekad sakriju, ali o Allahu nikad ne razmišljaju. I eto, postide se stvorenja. Allah će mu tada reći: zar si me učinio najmanje važnim od onih koji su te gledali? Zar se ne bojiš moje kazne? Zar se nisi stidio mojih meleka? Zar se ne bojiš strašne kazne koja te čeka? Pa će Allah dželešanuhu nastaviti da ga kori i ovaj čovjek će se istopiti od stida i od straha i reći će: gospodaru, zaista je vatra lakša od stida od tebe. Pa će mu Allah dželešanuhu reći: uđi u vatru, idi u vatru. I kad krene okreći svoju glavu, reći: gospodaru, gospodaru, vallahi,
Ja nisam činio grijehe zbog toga što bi omalovažavao tvoje pravo. I nisam mislio ništa drugo osim to da ti moj grijeh ne šteti. I da ćeš mi pokriti i oprostiti kao što mi pokrio sramote. Mislio sam da je tvoja milost neizmjerna i da ono što ja radim ne utiče na tvoju dobrotu. Pa će reći Allah Đelešanuhu, istinu si rekao. Istinu si rekao, ne gubi nikad nadu u moju milost. Reći će tako mi moje veličine, ja ti danas opraštam, o meleki, uvedite ga u džennet. I hadis za kraj koji bliži Ahmed od Ibn Umejra, da je rekao Resul sallallahu alaihi wasallam, kada bi čovjek bio pokoran Allahu od rođenja, od dana kad ga je majka rodila, pa do smrti, dakle nikada grijeh nije uradio, stalno bio pokoran Allahu Đelešanuhu kao što su meleki pokorni, taj dan će prezreti svoja djela i poželjet će da se vrati na dunjaluk da bi činio dobro. Zato se, braćo, pripremimo za dan u koji nema nikakve sumnje i koji će doći iznenada, kako kaže Allah Đelešanuhu. Allaha molimo da nas učesti na istini, da nas učini od onih koji se bore na njegovom putu i koji razmišljaju o ahiretu i o danu u koji nema nikakve sumnje.